Resurni centar Fruškogorsko-Dunavskog regiona smešten je u obnovljenoj lugarnici na putu prema Stražilovu u Nacionalnom parku Fruška Gora. Pored dve dvokrevetne sobe za prenoćište ima i modernu salu za održavanje radionica, a ispred zgrade koju okružuju jele i borovi nalazi se velika drvena natkrivena terasa. Preko puta eko kamp za kampere i ljubitelje odmora u prirodi. Predsednik pokrajinske vlade je posle obilaska centra rekao da je ovaj objekat još jedan iskorak u privlačenju većeg broja gostiju koji imaju namer da posete Vojvodinu. Ovaj centar omogućiće da bude povišen broj turista koji dolaze u našu pokrajinu, koji dolaze u Srbiju. Mi smo u 2013. godini za 17% povećali broj turista u odnosu na 2012. U 2014. za 7% povećali broj turista u odnosu na prethodnu godinu i sa ovim edukativnim centrom, sa resursnim centrom, sa kampom koji je otvoren, sigurno da će taj broj biti još mnogo, mnogo veći. Mi očekujemo da u narednoj godini dostignemo i broj od 400.000 turista i da iz godine u godinu povećavamo broj turista u različitim segmentima koje nudimo. Dakle, i u rečnom turizmu, u festivalskom turizmu, u istorijskom turizmu, u lovnom turizmu, imamo mnogo toga da ponudimo. Fruška Gora ima ogromne resurse, ima divnu prirodu, ima manastire, ima mogućnost zaista da ljudi uživaju kako u prirodnim bogatstvima, tako evo i u intelektualnim uslugama koje će dobijati ovde u resursnom centru. Resurni centar je deo projekta Održivi razvoj turizma Fruškogorsko-Dunavskog regiona koji sprovodi Camping asocijacija Srbije u partnerstvu sa Nacionalnim parkom Fruška Gora i Turističkom organizacijom Srbije i predstavlja dobar model javno-privatnog partnerstva. Finansijsku podršku su pružili Austrijska agencija za razvoj, Evropska unija u okviru programa IPA 2011, a projekat je vredan blizu 250.000 evra.